Moje ime je Milana Radujković, koordinator sam CAD/GIS projekata u kompaniji GeoInova. Inače, po zanimanju prostorni planer i master inženjer pejzažne arhitekture. Ideja je nastala tako što smo detaljno istraživali područje grada Banja Luka u smislu pokrivenosti prostornim podacima, jer se kompanija GeoInova inače bavi geoinformatikom. Inače, u gradskoj upravi se baza koristi samo interno, GIS baza podataka se koristi samo interno, tako da smo mi odlučili da u okviru ovog projekta prikupljene podatke integrišemo u tu bazu, ali istovremeno i da napravimo javno dostupan web servis koji će prikazati sve dobijene rezultate. Projekat je finansiran od strane UNDP-a, grada Banja Luka i Ministarstva za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informaciono društvo. I u okviru tog inovacijskog izazova koji nosi naziv Banja Luka, grad budućnosti, kompanija GeoInova je realizovala projekat koji se zove uspostavljanje GIS baze podataka urbanih zelenih površina pomoću Area CAD/GIS platforme. Realizacijom ovog projekta baza je upotpunjena podacima o zelenim površinama na pilot području Lazarevo 1 i Lazarevo 2, to je urbani dio grada Banja Luka. Jedan od glavnih ciljeva izrade ove baze podataka jeste da se podaci o zelenim površinama integrišu u postojeći sistem kako bi se preklapanjem sa drugim podacima mogle vršiti određene analize u smislu koliko je potrebno da se planira za budući period, recimo za godinu dana, budžetskih sredstava za podizanje novih drvoreda, na primjer, u gradu, ili ako je potrebno rekonstruisati određene zelene površine, također možemo vidjeti analizom tih podataka i pravljenjem izvještaja putem te aplikacije. Zatim da se mogu sumirati određeni podaci o postojećem stanju zelenila, pa u slučaju recimo da analizom dođemo do podataka da od 30 drvorednih vrsta 15 ima bolesnih ili oštećenih, da treba naredne godine planirati da se one mijenjaju novim sadnicama i sl. Terensko prikupljanje podataka vršili smo u septembru prema unaprijed utvrđenoj metodologiji. Objekti snimanja bili su drvoredi, grupe stabala i travnjaci. Za svaki od njih prikupljali su se svi biometrijski podaci, kao što su grupa kojoj pripada, da li je stablo četinar ili lišćar, vrsta stabla, njegov naučni i narodni naziv, visina stabla, visina do prvih grana, prsni prečnik stabla, širina krošnje. Na kraju bi se dala ocjena vitalnosti i dekorativnosti. Platforma koja je osmišljena i kreirana za terensko prikupljanje podataka i naziva se iGeo, također i novim proizvod, istovremeno nam je poslužila i za prikaz rezultata. Osim što se koristi u gradskoj upravi, ovaj projekat je namijenjen i svim zainteresovanim građanima, istraživačima urbanog zelenila, studentima, profesorima i ostalim zainteresovanim korisnicima. Aplikacija je vrlo jednostavna za upotrebu. Na našem sajtu mi smo objavili link pomoću kojeg se može pristupiti aplikaciji bez ikakvih kredencijala, odnosno nisu potrebni ni korisničko ime ni šifra. Dakle, svako ko je zainteresovan može da pregleda prikupljene podatke o zelenim površinama. Trenutno tu postoje samo Lazarevo 1 i Lazarevo 2, ali kao što sam već rekla, planiramo u narednom periodu i da proširujemo tu bazu. Ovaj projekat ne bi bio realizovan u potpunosti bez našeg radnog tima koji je zajedno sa mnom učestvovao i u pripremi i u realizaciji projekta. Zahvaljujem se organizacijama koje su finansijski podržale realizaciju ovog projekta i bez čije pomoći ne bismo bili u mogućnosti da ga u potpunosti realizujemo. GeoInova tim je realizacijom ovog projekta dao veliki doprinos povećanju nivoa kvaliteta planiranja i upravljanja zelenim površinama na teritoriji grada i pomogao gradu da u dugoročnom smislu sa opravdanim razlogom nosi epitet po kome je poznat, a to je grad zelenila.